36-godišnji Beranac Daniel Mandić, zvani Manda, ubijen je oko ponoći u pucnjavi u centru Berana. Kako pouzdano saznaje naša televizija, na njega je pucano iz automobila u pokretu, koji je nekoliko sati kasnije pronađen zapaljen na putu Berane-Andrijevica. Tokom izviđaja istražitelji su pronašli više čaura različitog kalibra, na osnovu čega su nesporno utvrdili da je na Mandića pucano iz dva oružja. Naš sagovornik iz policije dodaje da iza likvidacije stoje profesionalci, na šta ukazuje i podatak da je svaki ispaljeni hitac Mandića pogodio u glavu. Ubistvo se desilo u neposrednoj blizini Doma kulture ili Kine kulture u Beranama. Primijetili smo da je imalo povrede u predelu glave, i to više povreda. Glava mu je bila oblivena krvlju, dok drugih povreda na tijelu nije bilo. Tužilac dodaje da postoje i svjedoci zločina. To su Mandićevi prijatelji koji su u trenutku pucnjave bili sa njim u društvu. Prikupljeni su brojni tragovi. Ja sam naložio da se izuzmu, dakle, svi tragovi koji su nađeni na listi mjesta. Nađen je veliki broj čaura, za sada od nepoznatog kalibra ili marke pištola, odnosno oružja, kojim je izvršeno to ubistvo. Iz policije tvrde da preduzimaju intenzivne aktivnosti na otkrivanju ubica, ali za sada ne otkrivaju mogući motiv ove likvidacije. Ono što Beranci misle o najnovijem zločinu i stanju u Beranama može stati u jednu rečenicu. Katastrofa nema, ne može da bude gore nego što je. Dovoljno je da kažeš neku malo ružniju riječ i on tržao će da se svadi i da se bije. Šta se radi, ovo više se ne može izdržati, razumiješ li, uverane i ubistvo, razumiješ li. Nije dobro, mlada generacija što se radaju, treba više da imaju zaposlenja, da se žene, da prave veselje, a ne da prave ovako često ove sahrane. Mandić je odranije poznat istražiteljima. On je prije 5 godina uhapšen u akciji Medvjed zbog prodaje droge i tada je osuđen na 2 godine i 5 mjeseci zatvora.